Pod sloganom Pečenje spaja ljude u Stopanji je održana druga po redu pečenijada. Ova manifestacija je privredno-promotivnog i zabavnog karaktera sa akcentom na tradiciju i gastronomske specifičnosti kraja. Pokrenuta je u cilju povećanja broja i tranzitnih posetilaca u ovom kraju Srbije. Selo Stopanja ima najveći broj pečenjara po glavi stanovnika u Srbiji. Prva pečenjara je počela sa radom 30. godina prošlog veka i danas se duž državnog puta Kruševac-Kraljevo koji prolazi kroz selo nalazi čak 8 pečenjara. Posebnu draž manifestaciji dao je bogat muzičko-zabavni edukativni sadržaj, degustacija dobrog vina i gastronomskih specijaliteta. Manifestaciju je otvorio predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić. Puno zadovoljstvom je i čast da mogu da vas pozdravim ispred opštine Trstenik i da vam poželim dobrodošlicu u Stopanju u prestonicu pečenja. Opština Trstenik zajedno sa turističkom organizacijom, zajedno sa svim našim javnim ustanovama i javnim preduzećima, sa mesnom zajednicom, sa našim pečenjarama i ugostiteljskim radnjama u Stopanji po drugi put organizuje ovu manifestaciju, a u cilju da na najbolji mogući način prezentujemo opštinu Trstenik, da ovaj brend koji već postoji decenijama unazad u Stopanji iskoristimo na najbolji mogući način i da celu Srbiju upoznamo zašto je pečenje u Stopanji najbolje, najlepše i najslađe. Pored brojnih funkcionera prisutne je pozdravio i državni sekretar u Ministarstvu za rad, boračka i socijalna pitanja, Nenad Nerić. Nadam se da će ovaj organizacioni odbor imati dovoljno istrajnosti, da će imati pomoć od svih onih koji mogu da pomognu da ovo bude manifestacija koja će biti i 50 puta organizovana, gde ćete vi u stvari imati goste sa kojima ćete se sretati na dane pečenjade. Želim vam da ova manifestacija uspi, a ja ću još jednom da vam kažem, zaista mi je zadovoljstvo da sam večeras ovde. Želim vam da i vi u tom zadovoljstvu večeras uživate, da se lepo provedete, a da organizacioni odbor sve možda propuste koje budu otkrili, a mi ih ne vidimo, isprave sledeće godine. U ova tri dana Stopanju je posetilo oko 100.000 ljudi iz zemlje regiona, kao i gosti iz Bugarske i Makedonije. U muzičko-zabavnom programu učestvovala su kulturno-umetnička društva i orkestri, kao i poznata imena naše strade.